Od Pilipovog brda i Meline do Obrovca. Realizacija projekta Voda 2 teče predviđenom dinamikom, što mještanima na ovom području uliva nadu da će voda po planu proteći kroz slavine. Kažu da je upravo voda presudna da se ostane i opstane u majdanskim selima. Vidjeli ste, Majdan se širi, svakim danom radi, gradi, puno je već mladih ljudi koji ovdje ostaju da žive i grade svoje kuće, domaćinstva i zaista smo imali u prethodnom periodu problema u ljetnim mjesecima sa vodom, pogotovo više za one Bronzanog Majdana. Mislim da sada sa ovim projektom Voda 2 koji evo konačno se realizuje, počinje da radi, a kažem konačno se realizuje zato što se dugo o njemu pričalo i zahvaljujući našem gradonačelniku Igoru Radojičiću koji je došao. To sam već više puta ponavljao, imao znanja, imao hrabrosti, uhvatio se u koštac sa ovim najvećim problemom sigurno grada Banja Luka je vodosnabdijevanje seoskog i prigradskog područja. Naš gradonačelnik je našao snage, našao način kako da to isfinansira, ušao u ovaj projekat i evo mi taj projekat realizujemo. Voda stiže i do rubnih banjalučkih mjesta i zajednica. Tek sada se vidi koliko je bilo važno ući u realizaciju projekata Voda 1 i Voda 2. A potom i u projekat Voda 3, jer se njime rješavaju više decenijski problemi mještana na ovom području. Radi se o 3 km vodovodne mreže koja se kopča na postojeći majdanski vodovod i koji treba da bude dio novog kompletnog sistema vodosnabdijevanja naselja Obrovca. Čitav projekat Bronzanog Majdana koji se kopča na fabriku vode na Crnom Vrelu je vrlo veliki i teritorijalno i zahtjevno, to su 4 velika rezervoara, to je desetine kilometara vodovoda primarne i sekundarne mreže. Kopčamo se na velikom rezervoaru na Pilipovom brdu na kome smo počeli radove, odatle na još jedan rezervoar u Koljančićima, pa zatim na postojeći majdanski, pa zatim još jedan novi rezervoar iznad Bronzanog Majdana, zatim još jedan rezervoar za područje Kmećana. Sve je to predviđeno projektima Voda 1 i 2, vrijednost je preko 2 miliona maraka ovih poslova, široko područje, razuđeno, razbacane kuće, ali ljudi zaslužuju da dobiju vodu. 21. vijek jeste, ali ovi ljudi nemaju ili imaju slabo snabdijevanje vodom i nadam se da će na ovaj način riješiti jedan od svojih najvećih problema. Upravo realizacijom komunalnih projekata stiču se uslovi da se u selima banjalučkim danas opstane, poručuju iz Obrovca, očekujući od gradskih institucija da sve planirane projekte vodosnabdijevanja završe u predviđenim rokovima.